Treće pitanje u vezi dove. Allahumme innaka afuvun tuhibbul afe fa'fu anni i fa'fu anna. Šta je razlika? Nekada čujemo da neko uči Allahumme innaka afuvun tuhibbul afe fa'fu anni, a neko kaže fa'fu anna. Ovo se vraća na gramatiku arapskog jezika. Fa'fu anni, oprosti meni. Fa'fu anna, oprosti nama. Tako da i jedno i drugo je ispravno. Znači da čovjek kaže fa'fu anni, gospodaru oprosti meni, ili da kaže fa'fu anna, oprosti nama. Radi se o dovi koju Božji poslanik alejhi selatu vesselam preporučio Aiši kada ga je pitala: Allahu poslaniče, kada bi znala kada je noć Lejletul Kadr, koju dovu mi preporučuješ da učim? Pa je Allahu poslanik kazao: uči dovu Allahumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni, ili možemo slobodno kazati fa'fu anna, oprosti nama.